Dakle, Ivan, izvolite da nas nauči par informacija koje se odnose na pripreme reprezentacije i putovanje u Slovačku. Okupljanje našeg A tima je u nedelju 1. septembra u tradicionalnoj bazi u telu Hercegovina na Iliđi. Treninzi do petka su predviđeni kombinovano u Krasnici i na stadionu Grbavica. Odlazak u Zenicu je u petak u 11 sati i dnevni odmor i boravak u hotelu Dubrovnik u Zenici. Utakmica je, kao što vjerojatno znate, u 20:15. Nakon toga slijedi čarter let putovanje u Žilinu u ponedjeljak 9. septembra ujutru u 10 sati. Smeštaj u hotelu Holiday Inn koji je lociran neposredno pored stadiona, nekih 100 metara od stadiona u Žilini. Večernji trening 18 sati na dan dolaska, odnosno dan prije utakmice, i utakmica je utorak 10.9. u 20:15 u Žilini. Što se tiče mlade reprezentacije, želio bih napomenuti da i naša mlada reprezentacija igra dvije utakmice početkom narednog mjeseca. Prva je u Mađarskoj u četvrtak 5. septembra protiv selekcije Mađarske, to su također kvalifikacije za Evropsko prvenstvo, a u ponedjeljak 9.9. naš U21 tim igra protiv Austrije utakmicu u Zenici, ponedjeljak, dakle u 17 sati. Još bih na kraju istakao da je otvaranje trening centra nogometnog fudbalskog saveza Bosne planirano za 2. septembar, to je idući ponedjeljak u 12 sati. Potvrđen je dolazak predsjednika UEFA-e, gospodina Platinija, i njegovog prvog saradnika, direktora za nacionalnu asocijaciju, gospodina Teodora Teodoridisa. Bit će prisutan i selektor i još nekoliko igrača A reprezentacije, kao i druge brojne zvanice iz javnog života.